Ova vlada se neće plašiti i neće odustati, a zemlja mora bar da proba da se promeni, kaže premijer Aleksandar Vučić. U Bratuncu održan parastos ubijenim i poginulim Srbima srednjeg Podrinja, sa skupa poručeno da nema pomirenja dok se ne pronađu počinioci tih zločina. Vojnom paradom u Minsku Belorusija obeležila dan nezavisnosti i 70 godina od oslobađanja od nacističkog okupatora. Premijer Aleksandar Vučić poručio je da se vlada na čijem je čelu neće plašiti i neće odustati, da je reč o potrebi zemlje da bar proba malo da se promeni i naglasio da je rad jedini način da nam bude bolje. Kako je naveo, kada Srbiji predstoji usvajanje niza reformskih zakona, zakona o radu, privatizaciji i stečaju, planiranju i izgradnji, kao i set zakona koji regulišu medijsku sferu, osnovno što ima da kaže je da se ova vlada neće plašiti i da neće odustati. Danas možda prvi put u savremenoj srpskoj politici imamo jasan plan za uspostavljanje stabilne ekonomije, čvrste države sa uređenim javnim financijama, podvukao je premijer Vučić. Predstavnici svih zemalja kroz koje gasovod Južni tok treba da prođe, uprkos osporavanjima iz Evropske unije, podržali su izgradnju tog gasovoda, poručivši da je od velikog ekonomskog i životnog interesa za te zemlje da se Južni tok izgradi. Podršku Južnom toku ove sedmice dali su Mađarska, Bugarska, Srbija i Italija, a ranije su jasno zalaganje za realizaciju tog gasovoda koji treba da osigura višedecenijsku sigurnost snabdevanja gasom jugoistočne i centralne Evrope iskazale i Austrija i Slovenija. Ministar rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja Aleksandar Vulin, koji je u Bratuncu prisustvovao parastosu ubijenim i poginulim Srbima srednjeg Podrinja, poručio je da nema budućnosti i pomirenja ako se ne pronađu i ne kazne počinioci tih zločina. Vulin je posle parastosa u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice rekao da dokle god ne budemo imali imena ili bar jednu presudu, ovo kao da se nikada neće završiti, i podsjetio da je prošle nedelje bio i u Jadovnu, da, kako je rekao, ponovo kaže koliko je teško i strašno kada se zločin ne okaje i ne kazni, pa se ponovi ili zapreti da će se ponoviti. Potpredsjednik Skupštine Vojvodine iz redova Srpske napredne stranke Đorđe Milićević izjavio je da ta stranka već duže vreme ističe da su vanredni i pokrajinski izbori najbolji put za izlazak iz krize u Vojvodini. On je rekao da su vanredni izbori i najbolji i najzdraviji put da se utvrdi novi politički legitimitet svih političkih činilaca u Vojvodini. Milićević je naglasio da Srpska napredna stranka ima plan za izlazak iz krize, pre svega iz ekonomske krize, i to kroz implementaciju projekata koji će rezultirati povećanjem privrednog rasta, većom zaposlenošću i boljim standardom svih građana Vojvodine. Policijski službenik iz Sombora i lice koje je prevoženo policijskim službenim vozilom poginuli su, a dvojica policajaca iz Subotice teško su povređena u udesu koji se desio oko 9 sati i 30 minuta na putu Kraljevo-Raška. Do nezgode u mestu Dobre strane došlo je kada se službeno vozilo policijske uprave Subotica, kojim je u pravcu Raške upravljao poginuli policijski službenik, sudarilo sa kamionom novopazarske registracije. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić razgovarao je sa Irenom Vojačkovom Soloranom, stalnim koordinatorom Ujedinjenih nacija u Srbiji, o pripremama donatorske konferencije koje će se održati u Briselu. Dačić je zahvalio na efikasnoj pomoći koju su Ujedinjene nacije pružile Srbiji nakon nedavnih poplava. Posebno je ukazao na značaj učešća i aktivnog doprinosa UN tima na izradi izveštaja o proceni štete koji se priprema u saradnji sa nadležnim ministarstvima. Vojačkova Solorano najavila je da će Ujedinjene nacije svojim prisustvom na donatorskoj konferenciji doprineti što uspešnijoj realizaciji konkretnih donacija za najurgentnije potrebe stanovništva u Srbiji. Povodom obeležavanja Dana nezavisnosti Belorusije i 70 godina od oslobađanja od nacističkog okupatora u Minsku je održana veličanstvena vojna parada. Predsjednik Belorusije Aleksandar Grigorijević Lukašenko na paradu koja je održana na sam dan praznika 3. jula stigao je u pratnji najmlađeg sina Nikolaja. U svom govoru Lukašenko je rekao da je za njegov narod sećanje o herojskom delu predaka svetinja. Sećanje nam ne daje šansu da napravimo grešku. Sve to posebno je važno u aktualnom trenutku kada su političke i međunarodne tenzije podignute na najviši nivo, a njihovi vojni potencijali akumuliraju svoje snage u blizini naših granica, naglasio je beloruski lider.
Povodom Dana nezavisnosti Belorusije, predsjedniku Lukašenku i beloruskom narodu stigle su brojne čestitke, među kojima je i čestitka predsjednika Rusije Vladimira Vladimiroviča Putina. U Minsk je na poziv Lukašenka putovao i narodni poslanik Dragomir J. Karić, koji je kao počasni konzul Belorusije u Beogradu. Karić je predsjedniku Lukašenku lično čestitao praznik. Narodni poslanik Dragomir J. Karić susreo se u Moskvi sa legendarnom kosmonautkinjom Valentinom Terješkovom. Prva žena kosmonaut, heroj Sovjetskog saveza, deputat je Ruske dume, prvi zamjenik predsjednika Komiteta za spoljne poslove. Poslanik Karić, inače član poslaničke grupe prijateljstva Srbije i Ruske federacije i Terješkova, skoro dva sata razgovarali su o produbljivanju saradnje poslaničkih grupa, grupa prijateljstva dve države, kao i afirmacije bratskih odnosa. Terješkova, koja izuzetno voli i poštuje srpski narod, najavila je skori dolazak u Beograd, izrazivši želju da posjeti Kosovo kako bi se upoznala sa njegovim pravoslavnim nasljeđem. Humanitarni fond Terješkove već godinama pomaže pravoslavne kosovske svetinje. U Srbiji sutra sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Posle podne, ponegde uz jači razvoj oblačnosti, očekuje se kratkotrajna pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom, naročito u južnim, jugoistočnim i u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura kreteće se od 14 do 21, a maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. Informišite se i putem našeg sajta bktvnews.com.